U Severnobačkom okrugu su tokom prošle godine od dijabetesa umrle 83 osobe, a u Srbiji je ova bolest peti vodeći uzrok umiranja i peti vodeći uzrok obolevanja, rečeno je povodom obeležavanja Svetskog dana zdravlja. U Art bioskopu Livka održana je promocija kratkog dokumentarnog filma o mladim uspešnim Romima Ne se Rom, ja sam Rom. Uprava za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine objavila je javni poziv za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti kulture. Fudbaleri Spartaka ostvarili su važne bodove na gostovanju protiv ekipe Voždovca. Ostvarena je pobjeda minimalnim rezultatom 1-0. Dobroveče, poštovani gledalci, ja sam Svetozar Dimović, a vi pratite infoblog Jueko televizije. U Severnobačkom okrugu su tokom prošle godine od dijabetesa umrle 83 osobe, a u Srbiji je ova bolest peti vodeći uzrok umiranja i peti vodeći uzrok obolevanja, rečeno je povodom obeležavanja Svetskog dana zdravlja, čiji je ovogodišnji slogan Pobedi dijabetes. Lekari ističu da je prevencija najvažnija, te da se promenom životnih navika može sprečiti nastanak dijabetesa tipa 2, koji od svih obolelih čini 90%. Postoje dve vrste dijabetesa, odnosno šećerne bolesti, tip 1 koji nastaje u detinjstvu i ne može se sprečiti i tip 2 koji se javlja kod 90% obolelih od dijabetesa. Klasični simptomi dijabetesa su učestalo mokrenje, pojačana žeđ, glad i gubitak telesne težine. Dijabetes prethodi stanje pred dijabetesa koje je najčešće nedijagnostikovan i ima ga oko 40% osoba od 40 do 74 godina starosti. Preddijabetes je stanje gde nivo šećera u krvi viši od normalnog, ali nije dovoljno visok da možemo da kažemo da osoba ima dijabetes. Ima ga oko 40% osoba starosti od 40 do 74 godine, nosi veliki rizik za razvoj dijabetesa i kardiovaskularne bolesti. Osobe sa preddijabetesom su idealna grupa za prevenciju. Ako izostane preventivna aktivnost, te osobe će u periodu od 10 godina razviti dijabetes i komplikacije koje slede. Dijabetes ili šećerna bolest je epidemija novog milenijuma. U svetu danas svaka 12 osoba oboli i svakih 7 sekundi jedna osoba umira od posledica ove bolesti. U Srbiji je ova bolest peti vodeći uzrok umiranja i peti vodeći uzrok obolevanja. Lekari ističu da zdrav stil života može u 70% sprečiti nastanak dijabetesa tipa 2. Približno 30% ljudi već ima razvijene komplikacije u momentu otkrivanja ove bolesti. Od svih spoljašnjih i promenljivih faktora četiri su najvažnija. Nepravilna ishrana uz povećan kalorijski unos i gojaznost, zatim smanjena fizička aktivnost, negativan, nekontrolisan hronični stres i upotreba duvana. Svuda u svetu i u našoj zemlji se sve veća učestalost gojaznosti kod dece i odraslih povezuje sa sve većom incidencom oboljevanja od dijabetesa tipa 2. Najmanje polovina osoba sa dijabetesom tipa 2 nema postavljenu dijagnozu i ne zna za svoju bolest, a kod 60% obolelih već su razvijene komplikacije u trenutku postavljanja dijagnoze. Ranije se dijabetes vezivao samo za odrasle, ali se sve više javlja i kod dece, te je veoma važno raditi na prevenciji, ističu stručnjaci. Pokrajinski sekretar za energetiku i mineralne sirovine magistar Nenad Stanković potpisao je ugovore o dodeli bespovratnih podsticajnih sredstava za realizaciju projekata rekultivacije napuštenih kopova bez titulara na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Ukupan iznos sredstava izdvojen za rekultivaciju napuštenih kopova iznosi 30 miliona dinara, a sredstva će biti utrošena za rekultivaciju takozvanih ekoloških crnih rupa, rekao je sekretar Stanković. Kako je sekretar Stanković naglasio, ovaj konkurs ima za cilj da pomogne lokalnim samoupravama da te zapuštene površine dobiju drugačiju namenu.
Ove godine, kao i prethodnih, projektima su obuhvaćene razne ideje, od poribljavanja, čime se otvara mogućnost za sportski i ribolovački turizam preko pošumljavanja, sve do izgradnje sportskih terena, kao i stvaranja novih pašnjaka. Na javni konkurs Sekretarijata za energetiku i mineralne sirovine stiglo je ukupno 19 prijava, ali je nakon pregleda stručne komisije odlučeno da 8 prijava ispunjava sve uslove konkursa. Informacije o broju napuštenih kopova u Vojvodini mogu se pronaći na web stranici Pokrajinskog sekretarijata za energetiku i mineralne sirovine www.psmr.vojvodina.gov.rs putem softvera pod nazivom Katastar napuštenih kopova, koji je na inicijativu sekretarijata izradio Rudarsko-geološki fakultet iz Beograda. S obzirom na značajan broj devastiranih površina u Vojvodini i u narednim godinama, jedan od konkursa sekretarijata bit će upravo namenjen rekultivaciji. Potpredsjednica Saveza vojvođanskih Mađara, Elvira Kovač, istakla je sinoć gostujući na Jueko televiziji da će ova stranka i u narednom periodu da se zalaže za primjenu zakona o nadležnostima pokrajine. Inače, čujemo da se mnogi zalažu za interese Vojvodine, a kada treba konkretno to pokazati i dokazati, ostajemo kao manjinska stranka, malobrojna, ako mogu tako da kažem, znači malobrojni, jedini, dosljedni do kraja, a svesni toga da mi ne možemo da utičemo na to, mislim, možda bi sad došlo sljedeće pitanje i kako nastaviti, zbog toga je vrlo na značajnom mestu u našem programu upravo usvajanje zakona o finansiranju autonomne pokrajine Vojvodine, jer mislimo da taj problem i to otvoreno pitanje treba da se reši u bliskoj budućnosti. U Art bioskopu Livka održana je promocija kratkog dokumentarnog filma o mladim uspešnim Romima Mesem Rom, Ja sam Rom. Film je nastao kao deo istoimenog projekta realizovanog od strane Edukativnog centra Roma, a njegovo snimanje finansirano je od strane grada Subotice u okviru lokalnog akcionog plana za mlade. Geljana Romić studentkinja je prve godine Ekonomskog fakulteta u Subotici. Ona je jedna od tri aktera dokumentarnog filma Mesem Rom, Ja sam Rom, koji prezentuje mlade uspešne Rome koji ne negiraju svoj nacionalni identitet. Ja sam Geljana Ramić i aktor sam filma s namjerom da svojom kulturom, obrazovanjem i stavom pokažem kako treba da se ne stidimo toga da smo Romi i da i drugi priznaju da su Romi. Obrazovala sam se zahvaljujući mojim roditeljima. Svaki dan sam dovoljno učila, redovno učila i pokazala svoje odlične rezultate i u srednjoj školi i sad na fakultetu. Kratki dokumentarac Mesem Rom, Ja sam Rom bavi se mladim uspešnim Romima čiji je životni put bio drugačiji i koji ne negiraju svoj nacionalni identitet. Promocija ovog filma održana je u Art bioskopu Livka. Nakon projekcije održana je i prezentacija o nacionalnom identitetu i razgovor sa učesnicima filma o važnosti prihvatanja i promovisanja nacionalnog identiteta. Podrazumevao je radionice koje su se održavale sa Romima koji pohađaju srednje škole u Subotici. Radionice su se bavile temom identiteta, nacionalnog identiteta, važnosti i negovanja kulture, običaja, očuvanja istih i načinima kako se romska populacija mlađa nosi sa predrasudama i sa diskriminacijom koju doživljava u životu. Drugi deo projekta odnosio se na snimanje kratkog dokumentarnog filma o tri mlada uspešna Roma, Geljani Ramić, Erđanu Bunjaku i Rejhani Saiti. Promociji filma prisustovali su predstavnici učeničkih parlamenata, kao i Romi učenici srednjih škola u Subotici. Snimanje filma je finansirano od strane grada u okviru lokalnog akcionog plana za mlade. Ovom aktivnošću Edukativni centar Roma obeležio je Svetski dan Roma. Povodom 7. aprila Svetskog dana zdravlja firma Aqualab, koja se bavi laboratorijskom dijagnostikom, poklonila je sugrađanima 20% popusta na sve analize u toku današnjeg dana. Briga o zdravlju treba da bude imperativa za sve nas, poručuju zaposleni u Aqualab Plus laboratoriji, koja se nalazi na adresi Trg cara Jovana Nenada broj 11. Svetski dan zdravlja obeležava se svake godine 7. aprila širom sveta, kako je ustanovila Svetska zdravstvena organizacija, pa tako i Aqualab Plus laboratorije prate taj trend. Ono što je ove godine interesantno jeste da je slogan pod kojim se obeležava 7. april kao Svetski dan zdravlja ove godine Pobedimo dijabetes. Svedoci smo da u posljednjih godina je sve više obolelih od dijabetesa, sve više dijabetesa tipa 2,
koji je negde ustanovljeno da je uzrok i stil života način ishrane. Ono što smo mi danas hteli da ponudimo našim građanima i od jutros je u Akalab laboratoriji 20% popusta na sve analize iz oblasti hematologije, biohemije, imunohemije, mikrobiologije i virusa i jedan prošireni panel za dijabetes koji obuhvata 7 analiza. Od tih 7 analiza, 3 analize za naše građane bit će gratis, a ostale na 20% popusta. Uprava za kapitalno ulaganje Autonomne pokrajine Vojvodine objavila je javni poziv za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti kulture. Sredstva koja se dodeljuju po javnom konkursu namenjena su za finansiranje i sufinansiranje projekata izgradnje i dogradnje, rekonstrukcije, adaptacije i sanacije objekata kulture u javnoj svojini, a pravo učešća na konkursu imaju sve lokalne samouprave na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine. Javni konkurs za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti kulture, za koji je predviđeno 60 miliona dinara, predstavlja podršku lokalnim samoupravama na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine u realizaciji projekata koji doprinose razvoju, očuvanju, unapređenju i zaštiti kulturnih i nacionalnih posebnosti lokalne sredine, a u cilju unapređenja, modernizacije i poboljšanja uslova rada ustanova kulture. Javni konkursi za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti razvoja, sporta i energetske efikasnosti trajeće do 14. aprila 2016. godine do 16 časova. Detaljne informacije o objavljenom konkursu, načinu i rokovima prijave mogu se pronaći na internet prezentacijama Uprave za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine www.kapitalnaulaganja.vojvodina.gov.rs i pokrajinske vlade www.vojvodina.gov.rs. A u pozorištu Deže Kostolanj 20. aprila premijerno će biti izvedena predstava subotičkog reditelja Andreja Boke pod nazivom Nazaret. U pitanju je fiktivna, tragikomična priča koja je prikazana kao sitkom. Kako kaže reditelj, predstava se bavi likovima iz svakodnevnice čija se sudbina podudara sa dramaturgijom Novog Zaveta, ali oni ne mogu da računaju na mistifikaciju kao rešenje problema, već moraju da se povinuju današnjem svetu. Ulege su poverene Berti Čongor, Bej Seke, Imreju Elek Mikeš, Boris Kučevu i Emeši Nadabonji. Muziku za predstavu je komponovao Milan Vejnović, a u pisanju scenarija je učestvovala celokupna ekipa uključena u predstavu. Scenarij je rađen zapravo na uzoru dramaturgije Novog Zaveta i mi smo na početku procesa dosta čitali Bibliju, gledali smo dosta dokumentaraca i nekako povlačili smo paralele iz današnjeg sveta i kako bi one bile prikazane u današnjici. Što se tiče samog teksta, pisali smo svi zajedno. Prvo smo postavljali improvizacije koje doprinose razvoju priče i koje se poklapaju. I onda smo iz tih improvizacija izvlačili tekst i naknadno dorađivali i prepisali da to dramaturški ima smisla. Fondacija Danilo Kiš u saradnji sa Kancelarijom za mlade grada Subotice će sutra ugostiti Omen teatar iz Beograda, koji će odigrati predstavu Tri lica ogledala. Predstava će biti izvedena u 20 časova u Omladinskom klubu Skladište. Ulaz je slobodan. Tri lica ogledala je eksperiment, pozorišni i društveni. Takav eksperiment spaja u jednog glumca kao osobu, kao lik i kao društveno osvešćeno biće. Time nam nudi specifično pozorišno iskustvo u kome ne ostajemo samo gledaoci, već postajemo aktivni učesnici i saučesnici. Tri lica ogledala nam otkriva tri lica društvene stvarnosti. Prvu svakodnevnu, svima vidljivu, koja nas informiše o zbivanjima oko nas, drugu skrivenu, a ipak univerzalnu i arhetipsku. Treća misa onu intelektualnu kritičku, onu sposobnu da otkrije mehanizme funkcionisanja prve dve. Da bismo vidjeli ta lica javnosti, potrebno je da vidimo sve njene odraze u ogledalu i da ih postanemo svesni. Potrebno je da skinemo sopstvene maske, pa pogledamo sopstveni odraz i budemo iskreni prema sebi. Zato je neophodno da u potpunosti poverujemo u pozorišni čin kome prisustvujemo, da prihvatimo učešće u njemu, da mu se prepustimo i verujemo mu. Srpska pravoslavna crkva slavi i blagovesti praznik posvećen susretu Device Marije i Arhangela Gavrila, koju je saopštio da će roditi spasitelja ljudskog roda, Isusa Hrista.
Blagovesti spadaju u bogorodičine praznike. Praznuju se od prvih dana hrišćanske propovedi, a smatra se da je objavom te vesti počela i hrišćanska istorija spasenja. Za blagovesti se vezuje radosni običaj ranilo, kada se ustaje rano, a dan treba da počne pesmom devojaka, koje su sakupljale grane od kojih se pali vatra. Uz vatru se vesele i žene i muškarci, i mladi i stari. Običaji su i da se ta vatra preskače, odnosno onaj koji preskoči vatru je zaštićen od zmija, jer prema verovanju na blagovesti se bude gmizavci iz zimskog sna. Smatra se da od blagovesti kreće setva jarih žita, a veruje se i da je današnji dan srećan za kalemljene voća. Također postoji verovanje da se žene na današnji dan ne češljaju, a valjalo bi se umiti u reci ili na nekom izvoru. Blagovesti spadaju bogorodičine praznike koji su ženski, pa se mnoge žene na današnji dan mole bogorodici za potomstvo. Blagovesti se slave uvek 7. aprila, 9 mjeseci pre Božića, Hristovog rođenja. Dan posle blagovesti. Srpska pravoslavna crkva slavi Arhangela Gavrila, koji je prema predanju zadužen za radosne vesti. U ikonografiji Arhangel Gavrilo se prikazuje i pred praznim Hristovnim grobom kako objavljuje njegovo vaskrsenje, ukazujući tako na novu veru i smisao života po evanđelju, zbog čega spada u velike i radosne praznike. Zbog radova na mreži sutra struje neće biti od 8 do 13 sati u Subotici u sljedećim ulicama. Ane Frank između Paraćinske i Peščarine i Peščarina u okolini. Od 9 do 11 časova Gavrila Principa 3, 5, 7 i 9 i Papa Pala broj 17. Od 11.10 do 12.10 početak Vladimira Majakovskog od Segedinskog puta do kućnih brojeva 17 i 20 sa stambenim zgradama 6 i 8, deo Segedinskog puta kućni brojevi od 1 do 7 i stambena zgrada broj 15, Ekonomski fakultet sa okolinom početaka Marije Vojnić, Tošinice, kućni brojevi 1, 3, 5 i 6. Od 9.15 do 12.30 u Pačiru, PTF brigada, Grobljanska, Jadranska, Baranska, Partizanska i Bolmanska i početak Leninove i Borisa Kidrića. Od 8 do 14 časova povremeno u naseljima Bikovo i Gabriće zbog orezivanja rastinja i od 9 do 12 časova u naselju Pavlovac. A zbog radova na vodovodnoj mreži sutra će doći do prekida u vodosnabdevanju ulicama Dušana Petrovića i Petra Lekovića. Prekid će trajati od 9 do 11 časova, saopštili su iz vodovoda. Fudbaleri Spartaka ostvarili su važne bodove na gostovanju protiv ekipe Voždovca. Ostvarena je pobjeda minimalnim rezultatom 1-0. Strelac je bio Stefan Milošević. U narednom kolu subotički tim ugostit će sastav Čukaričkog. Nakon toga sledi play-off, odnosno play-out, gde će se Spartak kroz 7 mečeva boriti za opstanak. Posle dva prvenstvena poraza, fudbaleri Spartaka osvojili su važne bodove u Beogradu protiv sastava Voždovca. Pobednik susreta rešen je u prvom poluvremenu. Strelac za ekipu Spartaka bio je Stefan Milošević. U ovom susretu i golman Spartaka Mirković dobro je čuvao svoj gol i njemu pripadaju zasluge što je njegov tim ostvario povoljan rezultat. Početak utakmice pripao je ekipi Voždovca koja je imala inicijativu na terenu i nekoliko pokušaja iz daljine. 24. minut utakmice igrači Voždovca mogli su do prednosti. Igrač Odita bio je sam ispred Mirkovića koji nije dozvolio da njegova ekipa primi gol. Imao je Voždovac još jednu priliku, ali na svu sreću nije bilo promjena rezultata. Nakon pola sata igre Spartaku je dosuđen slobodan udarac sa nekih 20 metara. Uspešan je bio Stefan Milošević. U posljednjem kolu ligaškog dela sezone na gradskom stadionu u Subotici gostovaće ekipa Čukaričkog. Meč se igra u nedelju 10. aprila sa početkom u 16. časova. Niko nije očekivao od strane naših navijača da ćemo ostvariti pobedu posle, nažalost, dve utakmice gde smo izgubili. Svi znamo da Voždovac jako teško gubi bodove kod kuće. Mi smo dali svoj maksimum, potrudili se da ostvarimo pobedu. Kao što svi znate, mi idemo uvek na pobedu i samo pobeda, bilo protiv kog da igramo, mi dajemo se od sebe i jurišemo ka tri boda.
U Nemačkoj je održano prvenstvo Evrope u karateu. Na takmičenju su nastupale 24 države sa preko 1600 učesnika. Takmičari iz karate kluba MP koji su nastupali za reprezentaciju Srbije bili su veoma uspešni. Osvojili su 13 medalja. Izdvajamo dve zlatne medalje Simone Ivković i Dejana Otaševića. I ostali takmičari zaslužuju pohvale. Još jedno veliko takmičenje prošlo je u znaku članova karate kluba MP. Takmičari judo kluba Spartak imali su još jedan uspešan vikend. Učestvovali su na prvenstvu Vojvodine za starije pionire. Spartak je nastupao sa 7 svojih takmičara, od kojih se 6 plasiralo na prvenstvo države koje se održava u Boru 16. aprila. Ovo je još jedan lep uspeh, pošto je na samom takmičenju učestvovalo 32 kluba. Samo takmičenje je bilo održano u Rumi. Pored mladih takmičara i veterani su imali svoje obaveze u Budimpešti. Na otvorenom prvenstvu Mađarske za veterane takmičio se trener Spartaka Milan Bogić koji je osvojio srebrnu medalju i tako nastavio niz od više godina na pobedničkom postolju. Meteorolozi za sutra najavljuju umereno oblačno vreme, duvaće umeren južni vetar, minimalna temperatura 13, maksimalna dnevna 25 stepeni po Celzijusu. Pogoršanje biometeorološke situacije će nepovoljno uticati na većinu hronično obolelih, naročito oprezno se savjetuje osobama sa srčanim i respiratornim oboljenjima. Od meteoropatskih reakcija moguće su razdražljivost, iscrpljenost i glavobolja. U saobraćaju se preporučuje dodatna pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. U Severno-Bačkom okrugu su tokom prošle godine od dijabetesa umrle 83 osobe, a u Srbiji je ova bolest peti vodeći uzrok umiranja i peti vodeći uzrok obolevanja, rečeno je povodom obeležavanja Svetskog dana zdravlja. U Arce bioskopu Livka održana je promocija kratkog dokumentarnog filma o mladim uspešnim Romima Ne se Rom, ja sam Rom. Uprava za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine objavila je javni poziv za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti kulture. Fudbaleri Spartaka ostvarili su važne bodove na gostovanju protiv ekipe Voždovca. Ostvarena je pobjeda minimalnim rezultatom 1-0. Poštovani gledaoci, bio ovo Infoblok. Ostanite dalje uz Ju Eko televiziju.